Reforma sudstva uveliko je u toku, promjene su zaista velike, ali se odvijaju dosta brzo. Završeni su reizbor i izbor novih sudija i Visoki savjet sudstva je postavio vršioce funkcija predsjednika sudova. Za Paraćinski osnovni sud to je sudija Irena Spasić. Juče su ovaj sud pod policijskom pratnjom prebačeni svi krivični predmeti iz nekadašnjih opštinskih sudova u Ćupriji i Despotovcu, koji sada imaju status jedinica Paraćinskog suda. Uredno su popisani, zavedeni, dobili su nove brojeve. Mi sad imamo i novi pečat koji glasi Osnovni sud u Paraćinu, tako da ti predmeti se sada upisuju i bit će raspoređeni, ja se nadam, do kraja ove nedelje svakom konkretnom sudiji koji bude određen da postupa po krivičnim predmetima. Osnovni sud u Paraćinu je isključivo nadležan za krivične predmete za teritoriju koju pokriva, pre svega zbog toga što se u Paraćinu nalazi osnovno tužilaštvo. Dakle, građani koji su ranije od strane opštinskog suda u Ćupri ili pak od strane opštinskog suda u Despotovcu dobijali pozive za glavne pretrese, bilo u kom svojstvu ili čak pak pozive za saslušanja pred istražnim sudijama, neće da odlaze po tim pozivima u sudsku jedinicu Despotovac niti u sudsku jedinicu Ćuprija, već u sedište osnovnog suda ovdje u Paraćinu. Međutim, kada su u pitanju parnični predmeti, građani iz Ćuprije i Despotovca neće morati da dolaze u Paraćin. Oni građani koji imaju pozive vezano za parnične predmete, za sudsku jedinicu Despotovac i za sudsku jedinicu Ćuprija, da će odlaziti po pozivima u te jedinice. Znači, samo građani koji imaju pozive za krivične predmete dolaze u osnovni sud u Paraćinu. Od danas važi i novi godišnji raspored sudija. Donešen je godišnji raspored poslova. Od danas svaki sudija će znati po kojoj materiji postupa, znači u kom kabinetu. I sve overe će se obavljati u mestu prebivališta. Oformljene su službe ili pak prijemna odeljenja koje su ranije u sva tri suda postojala, rade i dalje, tako da nema dileme da svaki građanin, u zavisnosti od toga gde živi, gde mu je bliže, može da ode u sud i izvrši overu. U novom osnovnom sudu radi 20 sudija, od kojih je petoro novoizabranih. Sudija Milica Brdar, sudija Olivera Živoradović, sudija Goran Jablanović, sudija Ljiljana Jakovljević i sudija Slađana Krvavac. Reizabrano je 15 sudija. Dušanka Arsić, Gordana Bošković, Jovan Velisavljević, Biljana Lukić, Marjanović Dragica, Aleksandra Milićević, Blagica Milojević, Milan Mihajlović, Olivera Momirović, Vera Paunović, Ružica Petrović, Goran Savić, Vesna Stanojević, Biljana Čeklović i ja. Od dosadašnjih sudija Paraćinskog suda reizabrano je njih šestoro, troje je napredovalo u više sudove, a ostali su neraspoređeni. U Paraćinskom osnovnom sudu, kao i u ostalim sudovima u Srbiji, se prethodnih dana danonoćno radilo na stvaranju neophodnih uslova za normalan rad, tako da je odgovor na pitanje da li su reformisani sudovi počeli da rade sledeći. Tako da jednom reču ja bih sada u ovoj fazi početnoj mogla da kažem da se mi jesmo svi zajedničkim snagama organizovali i da sudovi rade. Iz Ministarstva pravde su ovih dana stigle neke najave da će sudovi raditi produženo i u tri smene. Međutim, za sada Osnovni sud u Paraćinu radi od 7:30 do 3:30 popodne.